Tri mjeseca je Ivo živio na putu između Tuzle i Zenice. Nakon što je obolio od karcinoma, klinički centar u Tuzli nije mu mogao pružiti tretman radioterapije, pa su ga uputili dalje. Pa nisam imao druge mogućnosti. Otudi na kući. Tada se nudilo Zenica, Sarajevo i Mostar. Sarajevo još mi dalje putovati, teže je, skuplje. Mostar nisam ih pomišljao dolje. Pa ne da idem. Znači, jedino sam odlučio za Zenicu, jer me tu i najlakše bilo putovanje. Nisam imao druge kuće, ne mogu. Kako će ići? Hoće ići autobusom. Gdje? I umjesto da se liječi u bolnici koja mu je od kuće udaljena 4 km, terapiju je primao u bolnici udaljeno 140 km. U vrijeme kada se Ivo liječi u bolnici u Zenici je bilo još 40 pacijenata iz Tuzle. Više od 200 oboljelih od karcinoma sa područja Tuzlanskog kantona svoje pravo na liječenje traži u drugim kantonima. Tender za kupovinu linearnog akceleratora za liječenje oboljelih od karcinoma u kliničkom centru u Tuzli tri puta je poništen. Postojale su sumnje u nezakonitu tendersku dokumentaciju. Aparat je kupljen, ali će upotrebi biti najkasnije u aprilu sljedeće godine. No to nije jedini problem u kliničkom centru u Tuzli. 21. novembra ističe rok koji je odredio Ustavni sud Federacije, a do kojeg se osnivači te zdravstvene ustanove trebaju upisati u sudski registar. Iako su imali 6 mjeseci da to urade, vlada Tuzlanskog kantona i vlada Federacije nisu uspjeli. Premijer Tuzlanskog kantona pokazuje desetke dokumenata upućenih premijeru i vladi Federacije, ali odgovora, kaže, nije bilo. Nekako steknete dojam da ima tamo neki Tuzlanski kanton, neki klinički centar gdje je važno samo imenovati upravni odbor, a sve probleme i sve, dakle, svu nesreću, sve ono što je teži dio treba ostaviti institucijama kantona da se time bavi. Ne možemo mi na taj odnos pristati. Dok iz vlade Federacije šute na naše upite za klinički centar u Tuzli stiže još jedan problem. Općinski sud u tom gradu donio je presudu na osnovu koje se direktor kliničkog centra koji je smijenjen prije 3 godine mora vratiti na posao. Ja se nadam da će menadžment i rukovodeće strukture kliničkog centra odnosno vlade Tuzlanskog kantona sprovesti tu odluku, a kako ćemo to riješiti dalje, to ćemo vidjeti. Kamerić je na poziciju direktora postavljen u vrijeme kada je vlada Tuzlanskog kantona bila pod rukovodstvom SDP-a, a smijenjen je nakon dolaska na vlast SDA. Politika u svakom slučaju igra presudnu ulogu vezanu za to kad govorimo o tim upravljačkim strukturama i osnivačkim pravima vezanim za to. Međutim, jedni i drugi će morati na neki način da popuste u interesu svojih građana, u interesu svih ostalih. U sindikatu kažu da će finansiranje kliničkog centra u Tuzli biti upitno samo ako se iz vlasničke strukture isključi federacija. A treba naglasiti da ovaj klinički centar pruža zdravstvenu zaštitu za gotovo 500.000 stanovnika ovog najmnogobrojnijeg kantona u federaciji u kojem se godišnje liječi blizu 1600 oboljelih od karcinoma. Lejla Nezirović, Al Jazeera, Tuzla.